profesionalno od marta završavaju jedan duži uspešan period koji je donao dobre rezultate, gde su oni bili vrlo snalažljivi, usredsređeni i neočekivano efikasni i brzi. Mart donosi značajne promene i izazove da nikako ne budu na bilo koji način prevareni ili izmanipulisani. Od sredine maja harmonični uticaj Jupitera doneće stabilnost, sigurnost i odgovornost. Finansijski veći prihodi u prvoj trećini godine, kasnije promenljivi, i moraju da što efikasnije svoje ideje kreativne primene da bi ih mogli na pravi način materializovati. Emotivno prolazna kriza u aprilu i maju, u ljubavi mnogo privrženiji partnerima, interesantni i nadahnuti odnosi i stabilne veze. U drugoj polovini godine više vremena posvetit će sebi, svojim interesovanjima, zabavi i neočekivanim prijatnim događanjima. Same osobe rešavaju svoj emotivni status sredinom jeseni. Mogu da očekuju probleme u komunikacijama, oprez u saobraćaju i zahlađenje u rodbinskim odnosima.